I wish we could be connected with the world. I wish we could travel and meet our neighbors from other countries. I wish we could enjoy unpolluted nature, see clean air and rivers. I wish to explore my country, where the towns will be renewed. I wish to see people working and have a better tomorrow. I wish we have a bright future. I know what we need, but I wish to know how we can achieve it. I think I heard it somewhere, or somebody told me, that there are people who can build future Serbia with us. Serbia I have imagined and dreamed of. Serbia that we all deserve. They call themselves MISP team. The MISP is an EU-funded municipal infrastructure support program. It is managed by the delegation of the European Commission to the Republic of Serbia. The European Union supports Serbia in the development of modern municipal infrastructure. That means that EU supports municipal and regional investments in the environment, economic and social infrastructure. In this way, Serbia will have better services in the area of water supply, wastewater, solid waste management and affordable housing. The European Commission and the government of Serbia have created MISP in order to assist Serbia on its road to the European Union. Okay, now I understand why the European Union and our government have created MISP. We need assistance so we can continue building responsible and stable institutions, reform the legislation and invest in concrete projects. In this way, by getting stronger and more developed, we will soon be able to join the European Union. So, how does MISP operate? Ovaj program je uvažio potrebu da i lokalni političari i lokalne skupštine, ali i građani učestvuju u prepoznavanju potreba i realizaciji projekata. Kada to uradite na taj način, imate taj pristup, dobit ćete pravi rezultat. Ono što je posebno važno istaći, to je da je MIS program zajedno sa Stalnom konferencijom gradova i opština napravio jedan program, SLAP program, koji obezbeđuje da lokalni projekti budu dobro procenjeni, da mogu da se međusobno rangiraju, da se prikažu mogućim investitorima i na taj način budu i realizovani na pravi način. In Serbia, almost every municipality has a problem of some kind. Common problems for all municipalities are water quality, dump sites, public roads in a bad condition, ruined and obsolete sewage systems if they have one at all, and not to mention water and air pollution. My municipality, for example, has a huge problem with the quality of the drinking water, which is a persisting problem for years now, and as I can see, a very difficult one to be resolved. How can we fix this? Osnovni princip svake opštine jeste dosledan i konzistentan pristup sagledavanju problema tokom godine. Kada opština identifikuje svoj projekat, neophodno je da ga registruje u SLAB bazi podataka. SLAB baza podataka pruža osnovne podatke o tom projektu i Ministarstvo finansija zajedno sa Fondom za razvoj životne sredine, na primer, koristi te podatke u procesu apliciranja za buduće investicije. IPA fond podržava projekte prosečne vrednosti 5 miliona eura. Manje opštine nisu u mogućnosti da samostalno pripreme projekte, te je međuopštinska saradnja osnovni element apliciranja za fondove Evropske unije. So basically, a lot depends on us. Actually, the municipalities have biggest chances of solving biggest problems by joining forces and creating larger regional projects, which they are all going to implement together. If the municipalities are working together and they are part of the state, what is the role of the state in this process and how can the state help? Vlada Republike Srbije i Evropska unija fokusiraju se na investicije u socijalnu, ekonomsku i infrastrukturu zaštite životne sredine. I to ne slučajno, jer će sadašnje EU investicije u infrastrukturi generisati dodatni ekonomski rast na sasvim nov i održiv način. Opštine moraju da budu sposobne da mobilizuju fondove za pripremu projekata, kao i da garantuju finansiranje jednog dela projekata.
Kada se ovi uslovi ispune, pažnja mogućih kofinansijera, na primjer Vlade Republike Srbije i Evropske unije, kao i drugih potencijalnih investitora, će definitivno biti privučena. The problem is now identified. The municipalities have joined forces. State support is given. The project is registered within the SLAP information system and an EU feasibility study has been done with the help of MISP. But I still don't know how this is actually done in practice. Are there any concrete examples of projects implemented by MISP? Agencija za razvoj malih i srednjih preduzeća Alma Mons iz Novog Sada je uključena u program MISP kao promoter regionalnog projekta vodosnabdevanje za područje jugozapadne Bačke. Ovaj projekat kojim ćemo četiri opštine povezati u jedan zajednički sistem, jedan zajednički vodovod, jedno zajedničko buduće preduzeće koje će snabdevati vodom ove opštine. Opština Vrbas sarađuje sa MIS programom već treću godinu i kao rezultat toga jeste da se sada nalazimo u tenderskoj proceduri za realizaciju projekta Veliki Bački kanal, za koji iduće godine treba da započne izgradnja centralnog postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda Vrbasa, Kule i industrija koje se naslanjaju na taj Veliki Bački kanal. Saradnja sa MISP-om Smederevo je donela rekonstrukciju tri gradske ulice sa pripadajućom infrastrukturom, obezbeđen sistem vodosnabdevanja za drugu i treću visinsku zonu, ali ne samo to. Sa MISP-om smo osvojili dobar i organizovan pristup pripremi projekata, prilagođen pravilima Evropske unije, ojačali kapacitete lokalne samouprave i javnih preduzeća za pripremu programa i korišćenje sredstava iz investicionih fondova Evropske unije, i u svrhu dalje izgradnje infrastrukture i efikasnog pružanja usluga građanima. Izgradnja regionalne sanitarne deponije Duboko Užice jedan je od najboljih primjera uspješne međuopštinske saradnje u cilju trajnog rešavanja odlaganja čvrstog komunalnog otpada. Ovaj projekat je u potpunosti podržan od strane Europske unije kroz MIS program i u fazi pripreme i njegove implementacije. Saradnja opština osnivača i MIS programa bit će krunisana kada prvi kamioni sredinom 2010. godine počnu da dopremaju otpad na deponiju Duboko Užice.